Nemačkoj fale stručnjaci i to više nego ikada. Samo je za takozvana MINT zanimanja raspisano oko 500.000 konkursa. Zbog nedostatka kvalifikovane radne snage, nemačka privreda godišnje ostane bez oko 30 milijardi evra. Da li se u Nemačkoj zaista tako lako dolazi do posla? Posla ima, ali nema radnika i to je veliki problem na koji ukazuje sve više nemačkih firmi. Nemačkoj trenutno nedostaje 440.000 visoko kvalifikovanih radnika. Samo u elektroindustriji fali 50.000 inženjera, u IT sektoru oko 55.000 stručnjaka, dok je u mašinogradnji raspisano oko 11.000 konkursa, 50% više nego godinu dana ranije. U međuvremenu, 60% nemačkih firmi ističe da im je nedostatak kvalifikovane radne snage najveći poslovni problem. Ali šta konkretno preduzimaju? Svaka peta firma traži mlade talente u drugim regijama, intenzivnije sarađuje sa obrazovnim ustanovama i radi na prekvalifikaciji sopstvenih radnika. 16% firmi je uvelo fleksibilne radne modele poput job sharinga, dok je 13% firmi spremno da zaposli kandidate bez odgovarajućih kvalifikacija, ali s potencijalom daljeg razvoja. Cilj nemačke vlade je puna zaposlenost i to već 2025. godine. Arber Bajrami je od 2015. u Nemačkoj. Studira germanistiku i pomalo radi. Pitali smo ga kakve su šanse za mlade i obrazovane ljude da nađu posao u Nemačkoj. Të gjesh punë në Gjermani është relativisht e lehtë edhe për shkak të problemit të diskriminimit, sepse kërkesa për punëtor në sektorin publik dhe në atë privat është shumë e madhe. Dhe nëse konkurruesi bi veçanti që e veçojnë atë nga konkurenca tjetër, atëherë është relativisht e lehtë të gjendet punë këtu në Gjermani. Prema nekim prognozama, Nemačkoj bi 2030. moglo da fali preko 3 miliona kvalifikovanih radnika. Trenutno je preko 1 milion slobodnih radnih mesta, ali je isto toliko i dugoročno nezaposlenih.